Medulin je ugostio dugogodišnjeg aktivista, edukatora i promotora održivog načina života, posebno za pitanja dobre energije i energetske neovisnosti građana, gospodina Vjerana Piršića iz udruge Eko Kvarner. Piršić je u Medulinskom 3MC-u održao individualne konzultacije s mještanima. Uvijek mještane zanima osnovna informacija. Je li se njima isplati raditi energetski nezavisnu kuću, to jest je li se njima isplati da proizvode vlastitu električnu energiju? Odgovor je, čak i uz ove strahovite povlastice koje trenutno naš HEP daje svojim kupcima, dakle mi plaćamo trenutno nevjerojatno jeftinu energiju, se isplati. Na Krku je postavljeno više od 200 malih fotonaponskih elektrana na krovovima kuća i postavilo se kako je u svakoj obitelji ta investicija bila isplativa. Istaknuo je Piršić i dodao kako se investicija ne isplati samo ako netko ima krov izričito na sjeveru. Pozitivna stvar je što su građani postali sve više ekološki osvješteni. Upravo bila prva gospođa koja je malo atipičan slučaj, koja nema apartmane koje iznajmljuje, jer onda je puno isplativije kad imate apartmane, i izračunali smo da njoj je potrebno oko 4 kW fotonaponske elektrane, s kojim će proizvoditi oko 5000 kW sati energije godišnje, i s time će, kao što smo malo prividjeli, 750 eura što plaća električnu energiju više ne plaćati. Kad se to prevede u brojke isplativosti, ako dobije poticaj fonda 40%, za malo više od 3 godine se investicija isplati. Mještani su tako u Medulinu mogli dobiti informacije koliko bi ih koštala investicija, instaliranje fotonaponske elektrane, kolika im je potrebna i kroz koliko godina će se investicija isplatiti. Valja istaknuti kako će općina Medulin postaviti 8 fotonaponskih elektrana na krovove zgrada u njihovu vlasništvu, što je Piršić pohvalio. Od tog brenda, od rješavanja troškova do poruke građanima, to je zapravo sjajna priča. I upravo je prava stvar da jedinice lokalne samouprave da snažnu poruku, ljudi, ovo je dobro, mi ćemo biti uz vas, daćemo vam podršku, ili kad imamo našu internu komunikaciju, mi kažemo jedinice lokalne samouprave treba biti katalizator. Ona ne mora biti investitor po obiteljskim kućama, mora biti kod sebe, ali za ovo ostalo treba biti katalizator koji će pokrenuti procese koji će biti samoodrživi, a da ne govorimo da može zapošljavati radne ljude koji će to instalirati, održavati kasnije. Dakle, cijela priča čini mi se da je veoma zdrava da uspije.